Veliki dan za male polaznike škole harmonike. Prvi nastup pred domaćom publikom. Sviramo i učimo nove pjesme, takt po takt, red po red i naučimo pjesme. Naučili su ukupno 5 različitih kompozicija, od klasika do obrade popularnih pjesama. Moj djed je svirao harmoniku pa sam htio i ja. Sviram 2 godine. Kako ti ide? Ide mi super. Pa došla sam zato jer sam htjela naučiti još jedan instrument, pošto već sviram klavir, pa sam htjela još neki na tipkice. Zašto baš harmonika? Pa zato jer mi se taj instrument jako sviđa, a i mama me potaknula da idem na to. Umijeće sviranja harmonike uz stručno vodstvo dirigentice Sare Sučić-Šimunović uspjeli su svladati te izvesti 15-minutni repertoar. Kompozicije su isto lagane kad ih naučiš i ako ih slušaš. Ako slušaš učiteljicu i znaš sve. Škola harmonike osnovana je 2022. u proljeće. Sada već ima 14 polaznika u sklopu orkestra. Mi imamo probe jednom tjedno, drugi oblik rada je individualna nastava gdje oni uče se osnovama sviranja harmonike. Prošlo je dosta godina od kad smo imali više postava, dobnih postava orkestra. Onako s ponosom mogu reći, nakon samo 2 godine škole harmonike, okupljeni u mali orkestar i evo i po programu će se moći i vidjeti i čuti da su zaista puno napravili. Uz mladi nastupio je i standardni postav Brodskog harmonikaškog orkestra Bela plemeniti Panti. Moram priznati, evo, dugo nismo nastupali u jednoj ovako klasičnoj pozornici, jedan klasični repertoar imali, malo smo se toga i poželjeli nakon svih onih glazbeno-scenskih adaptacija koje smo radili, nakon zabavnih programa koje smo imali. Program su otvorili obradama tradicijskih skladbi, a nastavili s Gecom, popularnim skladbama, završili s Liber Tangom. Dirigentica malog orkestra Sara Sučić-Šimunović tako je prvi puta na koncertu imala trostruku ulogu. Uz dirigentsku sudjelovala je i u nastupu velikog orkestra te preuzela ulogu solistice. Za njezin odabir životnog zanimanja zaslužan je upravo ovaj orkestar, jer se nakon srednje škole odlučila usavršavati upravo u muziciranju na harmonici. Ja sam diplomirani harmonikaš, odnosno magistar glazbe na odsjeku za klasičnu harmoniku. Diplomirala sam u Bremenu na Visokoj školi za umjetnost. Prije toga sam preddiplomski završila u Bratislavi i boravila sam jedan semestar na Jazz i Pop Akademiji u Nizozemskoj. I evo, svo to znanje se nekako akumuliralo i trudim se dalje ga prenositi na ove naše mlade. Osim za Saru, bio je ovo koncert za pamćenje i za Anitu Geršić, koju je orkestar iznenadio posebnom plaketom i to za punih 50 godina članstva. Emocije rade još uvijek, nemojte mi zamjeriti, malo drhtim, malo mi srce jako kuca, ali ovo je bilo neponovljivo. Srce kuca i za orkestar, ja vidim, 50 godina. Naravno. Je li moguće da je toliko prošlo? Je, iako kad promislim, meni se to čini kao kratko, a u stvari počela sam kao najmlađa i do prije godinu dana sam bila najstarija u orkestru, međutim sad je došlo kolega koji me zamijenio i 2 godine je stariji od mene, tako da se više ne mogu hvaliti da sam najstarija. Počela je svirati s 14 godina, nakon pola stoljeća muziciranja u orkestru, o mirovini još ne razmišlja. Promijenilo se do sada puno članova, no prijateljstva, kaže, ostaju zauvijek. Bez obzira gdje smo u svijetu, ne u Hrvatskoj, nego u svijetu, i dan danas se čujemo, rado se vidimo, odemo popijemo kavu, družimo se i to je jedna velika i bezgranična ljubav. Brodski harmonikaški orkestar tako je održao još jedan koncert prožet emocijama u kojemu su na najljepši način spojili one koji tek ulaze u svijet glazbe s onima koji žive s orkestrom pola stoljeća.
Ovaj orkestar osnovan prije 58 godina, a od 2004. nosi ime osnivača Bele plemenitog Pantija. Do sada su sudjelovali na brojnim festivalima i natjecanjima s kojih se uvijek vraćaju s nagradama, a na njihovim se policama do sada nakupilo 4 Grand Prix-a te 17 prvih nagrada.